واتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العظيم. الله أكبر U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Pitaju te o plijenu. Ti reci, plijen pripada Allahu i poslaniku. Allaha se bojte i vaše odnose popravite. Allahu i njegovu poslaniku se pokoravajte ako ste vjernici. Vjernici su oni u kojih srca strepe kad se Allah spomeni. A kad im se uče ajeti njegovi, vjerovanje im se povećava. Takvi se oslanjaju na svoga gospodara. I oni koji namaz klanjaju i od onoga čime smo ih mi opskrbili, udjeljuju. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Od bedranskog sinko polja, od pustinje pjeskovite, pa do Bosne šumovite, preko brda sinjih mora, neko je krv svoju lio, da bih ti musliman bio. Neko je krv svoju lio, da bi ti musliman bio. Zovnu Rabbul Alemina,
gdje su Mekka i Medina, sa arša se dževa prosu, daleko su, daleko su, sa arša se dževa prosu, daleko su, daleko su. Dragi naš Resulullahu, dragi Hamza, dragi Ali, Bošnjaci vam selam šalju, ovaj život su prodali, što očima gledam svojim, tog se umet vaš ne boji. Što očima gledam svojim, tog se umet vaš ne boji. Zovnu Rabbul Alemina, gdje su Mekka i Medina, sa arša se dževa prosu, daleko su, daleko su, sa arša se dževa prosu, daleko su, daleko su. Drage naše devletlije, vidite u kom smo azabu, mnogi evlad nema babu, poklaše nas haramije, u mukama nejač stenje, sela su nam pod busenjem. U mukama nejač stenje, sela su nam pod busenjem. Zovnu Rabbul Alemina, gdje su Mekka i Medina, sa arša se dževa prosu, daleko su, daleko su, sa arša se dževa prosu, daleko su, daleko su. Jedan od značajnijih načina čuvanja sjećanja na Bedr u vjerskoj praksi muslimana Bosne i Hercegovine bilo je i učenje Bedrije. Bedrija je arapski tekst u prozi u obliku dove, u kojoj se po arapskoj abecedi spominju imena svih 313 učesnika u bitci na Bedru. Učenje Bedrije stoljećima u Bosni i Hercegovini bio je znak sjećanja na šehide Bedra, ali i crpljenje duhovne snage iz ovog događaja za prevazilaženje problema sa kojima su se muslimani u vrijeme različitih državnih stega i kušnji susretali. Inače, Bedrija se učila i u drugim dijelovima muslimanskog svijeta. A na prostorima islamske zajednice u Bosni i Hercegovini se učila u porodičnom krugu Merhemića, Mujezinovića i drugih, u Tabačkom mešćidu i Teki Nadmlini u Sarajevu. Ovim programima je prisustvovao i Reis Ulema. Tekst Bedrije su čitali Mehmed Efendija Mujezinović i Halid Efendija Hadži Mulić, a o organizaciji brinuo Fejzullah Efendija Hadži Bajrić, dok je predavanja vaz kazivao Kasim Efendija Dobrača. Uz hatmu šehidima Bedra proučena je i hatma šehidima iz reda Uleme, koja je svoje živote položila branijeći domovinu Bosnu i Hercegovinu. Također, Mehmedalija Efendija Hadžić je čitao tekst Bedrije u vrijeme agresije na našu domovinu Bosnu i Hercegovinu u zgradi Rijaseta u prisustvu tadašnjeg Reisul Ulemi. Tradicija Bedrije dolazi
sa čvrstom vezom šehida Bedra i bosansko-hercegovačkih šehida. U ime Allaha milostivog, samilosnog. Nikako ne smatraj mrtvim one koji su na Allahovom putu poginuli. Ne, nikako. Oni su živi i u obidu su gospodara svoga. Radosni onim što im je Allah od dobrote svoje dao i veseli su pored onih koje su ostavili za sobom, koji im se još nisu pridružili, za koje nikakva straha neće biti, a niti će tugovati. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Na spomen obilježju na Bedru, na kamenoj ploči, ispisana su donjim redoslijedom imena 14 bedranskih šehida, 8 ensarija i 6 muhađira. Najmlađi Umair ibn Abi Waqqas imao je samo 16 godina. Ovo su imena bedranskih šehida. Umair ibn Abi Waqqas, radijallahu anhu. Safwan ibn Wahab, radijallahu anhu. Dhushimalain ibn Abd Amr, radijallahu anhu. Mahja ibn Salih, radijallahu anhu. Aqil ibn Bukayr, radijallahu anhu. Ubayda ibn Harith, radijallahu anhu. Sa'ad ibn Khaythama, radijallahu anhu. Mubashir ibn Abd al-Munzir, radijallahu anhu. Haritha ibn Suraka, radijallahu anhu. Rafi' ibn Mu'alla, radijallahu anhu. Umair ibn al-Humam, radijallahu anhu. Yazid ibn al-Humam, Yazid ibn al-Haris, radijallahu anhu. Muawwidh ibn al-Haris, radijallahu anhu. Auf ibn al-Haris, radijallahu anhu. Valjanoj u puti vjerni, vojska ponosno stojite i slavsko čuvajte svjetlom, samo se Allaha bojite bez slabosti, vjerolomstva, bez slabosti, vjerolomstva, raspirujte. Nek svijet čuje vaše glase, što potaču žar svemira, srce nek se žarom kuje, da propadnu kufra vrata, nek istina zacaruje, nek istina zacaruje, negdim bude bijela vatra, negdim bude bijela vatra, hvaljenoj u puti vjerni, ko vojska ponosno stojite, islamsko čuvajte svjetlo, samo se Allaha bojite, bez slabosti, vjerolomstva, bez slabosti, vjerolomstva, raspirujte zoru mira. Ponosno joj širite krila, srčano se danas budi, noste baklju njenu tamo, gdje se živi u zabludi, nek istina
zacaruje, nek istina zacaruje, nek din bude bijela vatra, nek din bude bijela vatra, valjenoj u puti vjerni, ko vojska ponosno stojite i slavstvo čuvajte svjetlo, samo se Allaha bojite bez slabosti, vjerolomstva, bez slabosti, vjerolomstva, raspirujte zoru mira. Ne klonite, ne tugujte, ne plašte se i ne strepte, duše nek vam svjetlom trepte, srećom sebe obradujte, prosuće se tama u prah, prosuće se tama u prah, uzovu najveći Allah. Uzovu najveći Allah, valjenoj u puti vjerni, ko vojska ponosno stojite, islamsko čuvajte svjetlo, samo se Allaha bojite bez slabosti, vjerolomstva, bez slabosti, vjerolomstva, raspirujte zoru mira. Što li se ono Bedr brdo stresa? Dal vulkan iz njeg ognjen jezik plazi? Ne. To s četom pravovjernom srazi vojska mračnjaštva, bezboštva i bijesa. U pomoć vjernim slazi sa nebesa anđela četa po sunčevoj stazi, a Resul stao usred svoje čete svijetao. Sunce ljubi ga vrh čela i pobjede mu oreol plete. Bedem slobode je naša rijeka Drina. Sjećaš li se, brate, Mešić Hajrudina, hrabrog kapetana prve te očanske, prkosa i nade države bosanske? Generala našeg Izeta Nanića i njegovih riječi što prožeše bića, dušmanima Bosne nanio je jada, Gazije i Hamze Bužimska brigada. Devet je šehida bosanski heroja, od naše su krvi, od našega so. Allah, Allah, zapamti ih dobro, domovino moja, od naše su krvi, od naše
soja. Tužnija bi bila ti bosanska majko, da nas ne povede heroj Safet Zajko. Podignutih ruku u tišini žuči Šehović Enveru ti dovu prouči. Safeta Hadžića misa o nas prati i živote svoje Bosni ćemo dati. I presvjetlo srce poput čistog nura mostarskog heroja Midhata Hujdura. Devet je šehida, bosanskih heroja, od naše su krvi, od našega soja. Allah, Allah, zapamti ih dobro, domovino moja, od naše su krvi, od našega soja. U ljepoti vjere i u svom jasinu ti harfove uči i Hodžić Mehdinu. Tamo gdje se kuju snovi o slobodi, tamo će letjeti novi labudovi. U odsjaju une hurija je snila tu džennetsku dušu Bešića Adila. Sa Fatihom sada dovršimo priču dubravskom heroju Nesibu Malkiću. Devet je šehida bosanskih heroja, od naše su krvi, od našega soja. Allah, Allah, zapamti ih dobro, domovino moja, od naše su krvi, od našega soja. Mi vas napadamo, krećemo za 15 minuta. Predajte se ili se borite muški. Nemojte reći da smo vas iznenadili. Ako se predate, spašćete vaš crn obraz. Ako se ne predate, čeka vas vječna kazna i na ovom i na onom svijetu. Znaš li ti, mladiću, čije su ovo riječi što usamljeno odjekuju gordim bosanskim planinama? Jesi li ikada čuo za snagu ljudskih riječi od čije se jeke rasprše tmurni oblaci? Ustrepte planinski visovi sure kamene strmine, silno zazveče usitnjeni riječni klanci od čije žestine porumene prostrani proplanci. I znaš li ti, mladiću, ko ih je i kada izgovorio? Ove riječi su dugo skrivana tajna.
skrivane u snu svakog bosanskog junaka. Ovo su riječi mog naroda od pamti vijeka pa sve dok svijeta ima. Ove riječi su tajna koja čeka svoje vrijeme da sva dženecka vrata širom otvore junačkoj u domovinu zaljubljenoj duši. O ti zanosni mladiću, znaš li ti šta znače ove riječi? I znaš li ti kada se one mogu reći? One su jače od grmljavine i ikoje oluje. Kad se izgovore i mrav u svom staništu od straha pretrne, zrikavci nadjačaju topove, vjetar se skameni u razgranatim krošnjama. Dragi je Allah, u posljednjem ratu čas da i do kraja izgovori i podario samo Musi Tinjaku. I Safet Zajko, i Ramiz Salčin, i Rahmetli Hujka izgovorili su tek pola njih. Samo ih je Musa Tinjak do kraja izgovorio pred svoj konačni smiraj u džennetu. Odmah nakon nijeta, početkom rata, Musa je svečano spalio pasoš komunističke Jugoslavije da slučajno ne padne u iskušenje pa da ode u inostranstvo. Jer šta će ti bjelosvjetska blještavila kad ti jave da su ti oca zaklali, a sestru obeščastili? Šta će ti i život ako nisi ni pokušao spasiti svoje? U svim bitkama, od svog Nevesinja preko Podveležja, preorane Šantićeve i snijegom zametenog Igmana kuda je hodio, stajao je gordo i uspravno, jer znao je da prije suđenog metka smrti ne može biti. A suđeni čas nikada niko promijenio nije. Sanjao je i svaki dan poslije svakog namaza molio da mu Bog, dragi, podari šehadet, da uspravno uđe u oslobođeno Sarajevo ili da makar jednom dočeka bitku gdje civila neće biti. Jer sve naše bitke bile su prepune raskomadanog dječijeg plača te tičadi dženecke, prepune zaleđenih djevojačkih nadanja i prepune bolne jeke nemoćnih staraca i ubogih deda. Kako ćeš, bolan, pošteno ratovat, a svud oko tebe civili? Nije to pošten rat. Kukavice misle da su junaci jer ubijaju civile. Misle da su heroji jer haubicama ravnaju grad. Ja živim za dan kad ću imati priliku da naša armija ne misli o civilima, kad ćemo se na neutralnom terenu kao pravi muškarci, kao prava pravcata vojska pogledati oči u oči. I rahmetli Musa Tinjak, baš kao što je to sanjao i veliki Hujka, Safet Zajko, Rami Salčin i na stotine drugih bosanskih junaka, živio je za dan kada će i sve snage reći: predajte se ili se borite muški. I Bog mu je dao da najprije sanja tačan datum svoje dženaze, pa da ushitan i sretan na treskavici kod Čabenske stijene izgovori ove riječi, pa hrabro krene u svoj posljednji juriš kojim je otvorio sve naredne pobjede branilaca domovine Bosne i Hercegovine. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, huvallahu Ekber, Uzvišeni Allah je rekao. Uzvišeni Allah je onaj koji je dao smrt i život da bi iskušao koji od vas će bolje postupati. On je silni, onaj koji prašta. Istinu je rekao uzvišeni Allah.
Ovo je zapis o uspjehu Bošnjaka kroz povijest koji su postigli u vrijeme osmanske vladavine. Svojim čvrstim uvjerenjem, znanjem, darom, hrabrošću, vještinom i umijećem. Kada su vrijednosti islama dotakle dobre Bošnjane, tada su čvrsto stupili na svjetsku pozornicu. Vrlo brzo su postali respektabilan narod i cijenjeni širom svijeta. Bošnjaci su dali doprinos u različitim područjima naučnog, kulturnog i društvenog angažmana. Bili su uspješni vladari, naučnici, ljekari, sudije. Kao miroljubiv narod, Bošnjaci nisu nikada napadali ni jednu susjednu zemlju, niti okupirali druge. Međutim, Bošnjaci su znanjem, mudrošću i vještinom drugim zemljama vladali. Kao veziri upravljali su Osmanskim carstvom, kao paše upravljali su Mađarskom, Rumunijom, Srbijom, Albanijom, Grčkom, Sirijom, Irakom, Libijom, Egiptom i dalekim Jemenom. Vladali su kao Sandžakbezi, Kliškim, Krčkim, Ličkim, Dalmacijom i Likom. Potom Požeškim krajem, Čazmanskim područjem, Slavonijom. Kada je Mehmed Paša Sokolović upravljao Osmanskim carstvom u statusu velikog vezira, izgrađena su vrijedna zdanja širom svijeta, a u domovini je čuprijom spojio dvije obale Drine u Višegradu, most Mehmed Paše Sokolovića. Kada je građena Ferhadija džamija u Banjoj Luci, Ferhad Paša je bio budimski vezir. Kad je građena Kuršumlija džamija u Maglaju, Jusuf Paša je bio budimski vezir. Kad je građena zelena džamija u Novoj Kasabi od ukrasnog andezita, Musa Paša je bio budimski vezir. Skenderija u Sarajevu je imala potkupolnu džamiju Skenderiju i tekiju koju je sagradio Skender Paša i njegov sin Mustafa Paša. U to vrijeme kada je građena džamija Mustafa Paša, Skender Pašić je upravljao Libijom. Kada je građena najljepša sandžačka džamija Husejnija u Tasliđiju, Pljevljima, Husein Paša Bojanić je upravljao Egiptom. 27 Bošnjaka u osmanskoj vlasti upravljali su kao valije, veziri i drugi visoki činovnici. Ovdje bi se moglo govoriti o vojsci, hrabrosti Bošnjaka koja je dokazana i opjevana. Bošnjaci su narod epski opjevan. Brojni su junaci, brojevi i bitke u kojima su pobjeđivali. Malo je poznato da su Bošnjaci kao Kabudan Paše, admirali Osmanske mornarice, decenijama suvereno vladali Sredozemljem. Jedan od takvih je i Semiz Ali Paša, koji je ostavio brojne hajrate u domovini. U rodnoj Praći mu je napravljeno turbe. Bošnjaci su bili na svakom položaju koji se mogao dobiti u Osmanskom carstvu pameću i znanjem. Pored velikog vezira, vezira u pojedinim pokrajinama, važnu službu u Osmanskom carstvu predstavljao je Kadi Asker, vrhovni vojni sudac. Bošnjaci su imali svoga Kadi Askera za područje Anadolskog i Rumelijskog pašaluka. Vrhovnu vjersku ulogu, ustanovljenu u zvanju šejhul islama, obavljala su dvojica Bošnjaka. Mehmed Refik Hadži Abdić, šejhul islam koga je dala Rogatica, a drugi je iz Foče, Mustafa Balizade. 7 Bošnjaka su nosili visoku titulu mule od Mekke i Medine, a posljednji je bio Džemaludin Efendija Čaušević, reisul ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Bošnjaci su bili kadije i sudili u Budimu, Adaru, Temišvaru, Sofiji, Larisi, u Grčkoj, Kruji u Albaniji, Halepu, Damasku, Istanbulu, Kairu, Bagdadu, Meki, Medini i drugim centrima širom muslimanskog svijeta. Islam podstiče traženje nauke za koju ne određuje životnu dob niti određuje mjesto gdje učiti. Učiti od svakoga ono što je opće korisno.
Tako i poslije bitke na Bedru, muslimani medinske zajednice zarobljene vojnike nagrađuju oslobađanjem kada završe opismenjavanje određenog broja stanovnika Medine. Muslimani tako bijahu vodeći u medicini, astronomiji, matematici, hemiji i drugim naukama. Bošnjaci su prihvatanjem islama prihvatili takav duh ljubavi prema nauci i poštovanju učenih. Nije bilo poznate knjige u svijetu, a da je nije bilo u Bosni. Poznato je kazivanje o Bošnjaku Muhammedu Musiću, prozvanom Alamek, što bi značilo sveznalica. Bio je nadaren i marljiv i posebno se interesirao za tumačenje Kur'ana. Imao je dobrog muderisa u Gazi Husrev Begovoj medresi. Napisao je tefsir koji još nije preveden na naš jezik i nije sakupljen na jedno mjesto. Dijelovi rukopisa se nalaze u Gazi Husrev Begovoj biblioteci u Sarajevu, dio u Sulejmaniji u Istanbulu, dio u Kairskoj biblioteci, dio u Beogradu u Univerzitetskoj biblioteci i jedan dio u Kalifornijskoj biblioteci u Los Angelesu. Drugi primjer je Abdullah Bošnjak, koji je protumačio Ibn Arabijevo djelo Fususul Hikem, pečat mudrosti na 1300 štampanih strana na turskom staroosmanskom jeziku, koji je štampan u Kairu krajem 19. stoljeća. Djelo do danas nije štampano i čuva se u rukopisu, a original se čuva u Dublinu u Irskoj. Ovo je samo dio uspješnih Bošnjaka kroz povijest do velikana ovog vremena koji znanjem, mudrošću promoviraju nacionalne i vjerske vrijednosti i hrabro stoje na braniku svoje domovine Bosne i Hercegovine do pobjede poput veličanstvenog uspjeha na Bedru. Dragi Bože, ti koji si kadar svako naše stanje promijeniti nabolje, molimo te, olakšaj nam i učini naše stanje boljim. Amin. Sa tabuta šehid zbori, dok mu duša nuram gori. Sa tabuta šehid zbori, dok mu duša nuram gori. Bosne ima i bit će je do sudnjega dana. Bosne ima i bit će je do sudnjega dana. Obećava kršehi teku sa svih strana, obećava kršenicka, teku sa svih strana. Neka sela mir zavlada, neka dušman vječno strada. Neka sela mir zavlada, neka dušman vječno strada. Gdje se čuje glas ezana, kabura sa svih strana, gdje se čuje glas ezana,
pazite se din islam sačuvajte. Volite se, pazite se din islam sačuvajte. Živote ne žalite, na Rabovom pravom putu, ni živote ne žalite. Sallu alaihi šafi'il umme, بذكر الرسول تشحذ الهمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة صلوا عليه شفيع الأمة الله بذكر الرسول تشحذ الهمة الله يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة صلوا على الهادي البشير حبيب البدر المنير شفيعي عند القدير صلوا عليه صلوا بأحلى الكلام صلوا على بدر التمام رسول خير الأنام صلوا عليه شفيع الأمة بذكر الرسول تشهد الهمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة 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 يا الله يا الله الله Euzubillahiminešeitanirrađim, bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad nasarakumullahu bi bedrim wa antum adilleh, fattakullaha la'allakum tashkurun. Allah vas je pomogao i na Bedru, kada ste bili malobrojni. Zato se bojite Allaha da biste bili zahvalni. Poštovana braćo i sestre, večeras se prigodnim programom prisjećamo historijske bitke na Bedru, u kojoj je malobrojna skupina vjernika Allahovom odredbom i pomoći nadvladala višestruko brojnijeg i vojnu nadmoćnijeg neprijatelja. Sjećamo se hrabrih i odvažnih učesnika bitke na Bedru, boraca i šehida koji su svojim životima branili i odbranili svoju slobodu, pravo na život,
vjeru, čast, dostojanstvo, istinu i pravdu. Muslimani, muhađiri i ensarije nisu željeli niti planirali ovu bitku. Ona im je zapravo nametnuta. Ali kada je do nje došlo, pokazali su odlučnost, hrabrost i nepokolebljivost i uz Allahovu pomoć nadvladali su snage mušičkog agresora. Bila je to prva, a historija će pokazati i najvažnija bitka Allahova poslanika alejhi selam i ashaba za očuvanje islamskih vrijednosti i afirmaciju medinske zajednice. Dan bitke na Bedru Kur'an naziva Jaumul Furkan, danom velike odluke, u kojem se definitivno razlučila istina od višestoljetnih naslaga, neznanja, tmine, nasilja, nepravde i zablude. Zato učesnici ove historijske pobjede, a posebno šehidi Bedra, uživaju poseban ugled i status kod muslimana. Oni su prvoborci u odbrani vrijednosti naše vjere. Bitka na Bedru trajna je inspiracija i poticaj za sve muslimane u suočavanju sa izazovima vremena u kojem živi. Brojne su pouke i poruke Bedra, od kojih ovom prilikom izdvajam sljedeći. Malobrojnost i mnogobrojnost naroda i zajednica nije uvijek odlučujući faktor pobjede ili poraza, uspjeha ili neuspjeha, u ratu ili miru. Bedr je pokazao da su to prije svega čvrsto uvjerenja u ispravnost puta i vrijednosti koje se brane, pouzdanje u Božju pomoć, odlučnost, hrabrost i zajedništvo boraca i njihovog vođstva. Na Bedru je snažno afirmisan princip šure, međusobnog dogovaranja i savjetovanja muslimana u važnim pitanjima zajednice i ummeta. Njegova primjena na Bedru poruka je muslimanima da je to put uspjeha i pobjede. Dobra strategija i taktika, poduzimanje svih neophodnih mjera, a potom čvrsto pouzdanje u Allaha dželešanuhu put je do uspjeha. Postupanje muslimana nakon pobjede na Bedru također šalje trajnu poruku muslimanima, a ona glasi opismenjavanje, to jest obrazovanje ljudi i širenje znanja imaju prednost nad materijalnim dobrima. Umjesto materijalne otkupnine, kako je dotada važilo običajno pravilo u postupanju prema zarobljenicima, vjerovjesnik alejhi selam je oslobodio one koji su bili voljni opismeniti određen broj ashaba koji nisu znali čitati i pisati. Zajedničkim naporom stečena dobra mogu biti predmet neslaganja prilikom raspodjeli. Zato je potrebno izgraditi međusobno povjerenje, popraviti odnose i uvijek se obraćati Allahu i poslaniku u rješavanju sporova. Vrijednosti ovjerene na Bedru su dovele do trijumfalnog povratka u Meku, rodni kraj časnog poslanika a.s. i brojnih ashaba. Muhammed a.s. i ashabi su bolna srca sa suzama u očima napustili rodni kraj, ali su se vratili dostojanstveno. Nije bilo žrtava, poniženja i zlostavljanja. Čista srca su pročistila sve pred sobom i samo zdanje Allahove kuće, Kabe u Meki, gdje od tada nema idolatrije i širka. To je trasa uspjeha koja je inspiracija svakoj generaciji u ljudskom rodu i muslimani sa ponosom obilježavaju pobjedu na Bedru i Feth, povratak u Meku, rodno mjesto Allahova poslanika. Islamska zajednica u povodu obilježavanja Bedra uvela je praksu da se tom prilikom skrene pažnja na džemate povratnika, ukazujući time na važnost ovih džemata za opstojnost islama i muslimana na ovim prostorima. Veliki broj muslimana, pripadnika islamske zajednice, živi na područjima povratka, nastojeći očuvati svjetlo vjere u svom rodnom kraju. Džamije i mešdžidi su uglavnom obnovljeni, a sada je na redu obnova džemata. U ovom Ramazanu, Lejle i Bedr, voljom milostivog obilježava se istog dana kada i dan zlatnih ljiljana. To je dan
u kojem se sjećanjem odaje počast najboljim sinovima i kćerima domovine. I oni su imali svoj bedr na kojem su položili ispit jer su bili na strani istine i dobra. Sjećanje na bedr u ovom Ramazanu u Sarajevu priređujemo u džamiji na planini Igman, koji simbolizira herojsku odbranu Sarajeva i države Bosne i Hercegovine u zadnjoj agresiji. Ova nama draga planina u svojim njedrima krije zemne ostatke brojnih bosanskih šehida, čiji duh lebdi ponad Sarajeva i ponad Igmana. Zato je Igman za nas više od obične planine. On je vrelo i ishodište Bosni. Bez njega i vode koja izvire iz njegovih čistih njedara ne bi bilo vrela rijeke Bosne, a vjerovatno ni Sarajeva, niti zemlje Bosne. Da nije bilo Igmana i njegove odbrane od agresora, danas vjerovatno ne bi bilo ni Sarajeva, a možda ni Bosne, barem ne onakve kakvu poznajemo. Podsjećanje na herojski otpor agresoru na Igmanu, na žrtve šehida, potrebno je i sadašnjim i budućim generacijama Bošnjaka mumina. Igman nas podsjeća kao i ostala bojišta širom Bosne da se za slobodu treba izboriti i da se sloboda mora braniti. Cijeli ljudski život je stalna borba za slobodu, slobodu od robovanja čovjeku ili nekim drugim kumirima. To je poruka bedra, ali i herojskog otpora branilaca Igmana, Sarajeva i Bosne i Hercegovine u zadnjoj agresiji. Molim svevišnjeg gospodara da nam pomogne da amanet sjećanja na šehide i borce bedra, na šehide odbrane Igmana, Sarajeva i Bosne i Hercegovine, kao i najvažnije među preuzetim amanetima, amanet naše vjere Islama, ljubomorno čuvamo i prenesemo budućim naraštajima. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Tebe, Allaha, gospodara svjetova, hvalimo i tebi zahvaljujemo. Tebi,
dobročinitelju svemu i milostivom, vladaru dana sudnjega. Mi se samo tebi klanjamo i samo od tebe pomoći tražimo. Gospodaru naš, koji si našu domovinu tako lijepom stvorio i nime te mnogobrojnije po njoj prosuo i na njoj planine, brda i brjegove uzdigao, šumama, livadama i rijekama je okitio. Molimo te, gospodaru naš, da je učiniš sigurnom i slobodnom za sve plemenite ljude koji u njoj žive. Milostivi Allahu, podari nam dovoljno sunca žarkog, kiše plodne i usjeva rodni, halal i beričetnu nafaku iz naše zemlje i na našoj zemlji, da na njoj živimo i umiremo kao muslimani. Plemeniti Allah, podari nam iskreno i najčvršće vjerovanje i dug život ispunjen zdravljem i zadovoljstvom Tvojim. Pomozi nam da svoje potomke odgojimo pa da budu čestiti, učeni i odvažni. Našu vojsku učini simbolom snage, hrabrosti i sigurnosti. A našoj domovini podari postojanost i svaki boljitak pod okriljem Tvojim. Zaštiti je od nesreća i belaja. Amin. Milostivi Allahu, povećaj ljubav našu prema domovini. Ne dozvoli da nam nasilnici budu u vlasti, a brigu o nama povjeri najboljim od nas i budi uz nas, a ne protiv nas. Gospodaru naš, učini da krv šehida i suza njihovih majki i uzda njihove djece i bol njihovih supruga budu temelj naših sjećanja, snage i odlučnosti da budemo odgovorniji i sposobniji u svojim zadacima, aktivniji u svojim džematima i korisniji društvu i domovini. Tebe, stvoritelja i gospodara našeg, slavimo i veličamo onako kako si ti zadovoljan. Oprosti nam, poduči nas da i mi drugima praštamo. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.